Najmanje 50.000 demonstranata od oko 200.000 simpatizera pokreta protiv globalizacije koji su doputovali u Dženovu učestvovalo je u subotnim protestima. Carlo Giuliani, koji je poginuo u sukobu 20.000 levičara i italijanskih karabinjera, predstavlja prvu žrtvu svetske borbe protiv kapitalizma. Policajac koji je navodno pucao u samoodbrani uhapšen je pod optužbom za ubistvo iz nehata. Ne možete nas sve pobiti i ubice postale su najčešće uzvikivane parole širom Evrope. Taksisti u Hamburgu vozili su u koloni dok su demonstranti bacali farbu i kamenje. 150 ogorčenih stanovnika Kelna okupilo se ispred italijanskog konzulata. Jedan policajac povređen je u Magdeburgu, 13 osoba je uhapšeno. Nekoliko stotina Parižana nasrnulo je na policijske barikade ispred italijanske ambasade. U centru Madrida 200 protivnika kapitalizma uzvikivalo je parole protiv globalizacije. Levičari su izašli na ulice Stockholma, tri osobe uhapšene su zbog nošenja ilegalnog oružja. U Cirihu nepoznata osoba bacila je molotov koktel na prostorije italijanskog turističkog predstavništva. 1000 Grka učestvovalo je u demonstracijama koje